Učiteljica je kad djec uči o brojevima i o slovima. Balerina i zubarka. Pa balerina pleše. Zubarka djeci prave zube. Policajka. Policajci rade, spašavaju onaj grad i hvataju lupove. Hoće. Idu u džamiju, idu u mežlis. Želim postati policaja. Papšava ljude. I ako bude neka krađa. Ja želim biti kad narastem košarkašica i učiteljica. Učiteljica da uči djecu da nešto radimo od kolaž papira, kružimo nešto, onda radimo sa vatom i sad ide slijedi košarka. Ja želim da igram košarku u nekom klubu. Kad porastem da želim biti barelina. Barelina radi spage, skaču, ima haljinu i cipele. Policajac, hvataju lupov. Frizerka, ima makaze, tašiša, ima snale, gumice. Frizerka, šiša ljubav. Farba, i pravi frizure. Želim biti kad poraste policajac. Hvata lupove. Zaustavlja. Kad rastem, ja ću biti kuharica, učiteljica i zubarica. Zubarica pravi zupe, popava i vadi. Ja želim da budem ko rastem rukometaš. Maju dres i u auto, zapucavaju dadnu gul. Želim biti kad porastem futbaler. Igraju lopte, šutaju i zdravo se hrani. Policajac, hapsi bubo. Želim biti kad porastem vojnik i policajac. Vojnici ratuju u ratovima. Kad porastem želim da budem krojačica i balerina. Krojačica šije raznu odjeću. Želim da budem policajka i balerina. Policajka lovi lopove i zaustavlja ljude koji brzo vozi. Kad porastem želim da budem policajac. Nosi odijelo, ima šta bi piješ solj? Ja želim da budem fudbaler i policajac. Policajci rade da zaustavljaju ljude i da spašavaju ljude. Želim biti kad porastem balerina i zubar. Balerina pleše i radi špage i na prstima hoda. Ja kad porastem, ja ću biti fudbaler. Šuta loptu. Ima patike i dres.